U cilju pripreme za početak nastave u školskoj 2020-2021. godini u Mješovitoj srednjoj školi Kalesija održano je stručno predavanje na temu epidemiološke mjere kao zaštita od transmisije virusa COVID-19. Nastavnici će prenijeti znanje i iskustva na roditelje koji će biti održani ove ali i naredne sedmice. Roditelji će ta znanja i iskustva prenijeti na svoju djecu prije početka nastave. Od roditelja se očekuje, kažu iz Mješovite srednje škole Kalesija, da budu partneri nastavnicima i da zajedničkim snagama pokušaju spriječiti pojavu virusa među učenicima i uposlenicima škole. Jedna od najznačajnijih mjera, kako je naveo dr. Esad Alibašić na juče održanom predavanju, je konstantno nošenje maske u vozilima javnog prevoza pri ulasku u školu i u prostorijama škole. Higijenske mjere kao što su redovno pranje ruku, upotreba dezinfekcionih sredstava i drugo su također bitne. Ministarstvo je propisalo te mjere, načine kada koji učenici kreću u školu, tako da od 7. septembra dolaze na prvi razredi na nastavu i oni će biti podijeljeni u grupe, tako da će oni od prve sedmice krenuti nastava za jednu grupu, a druge sedmice će biti nastava za drugu grupu. Od 14. znači ide druga grupa, tada nam se priključuju i ostali razredi, drugi, treći i četvrti, tako da i oni će biti na isti način podijeljeni u grupe i oni kreću, znači jedna grupa 14. zajedno sa ovom drugom grupom prvog razreda, ona je na nastavu, a druga grupa drugog, trećeg i četvrtog razreda ide na nastavu od 21. septembra, kao što je to već i planirano. U tom periodu nastava će se odvijati intenzivno, znači za ona odjeljenja koji se dijeli u grupe. Naravno, ima odjeljenja koja se neće dijeliti u grupe, to su ona odjeljenja koja imaju 15 i manje učenika u odjeljenju. Tako da, znači, za te učenike će biti redovna nastava kao što je to bilo i prije ove pandemije. Za učenike koji se podijele u grupe i koji su podijeljeni u grupe, nastava se, znači, odvija na način da se radi intenzivno. Sedmicu dana su na nastavi i u toj sedmici oni će obraditi nešto više materijala nego što bi to bilo u redovnoj nastavi, a naredne sedmice kada odmaraju, oni dobivaju dodatna zaduženja tipa određenih zadataka za izradu određenih štiva za čitanje, za analiziranje, naravno u vezi sa onim što je već u nastavi pređeno i obrađeno, na taj način da budu aktivni i toj sedmici kad nisu u školi. Mješovitu srednju školu Kalesija u upisnim rokovima održanim u junu i augustu tekuće godine upisalo je 180 učenika raspoređenih u 10 odjeljenja. Zadovoljan sa brojem učenika obzirom na stanje u cjelokupno u državi da je u određenom vremenskom intervalu pao natalitet, to su neke otprilike naše očekivanja, mada mi ćemo se truditi da u narednom periodu svojim radom i zalaganjem unutar škole, poboljšanjem uslova rada u školi i pokušamo privući i veći broj učenika kako bi učenici uglavnom sa područja naše opštine dolazili u ovu ovdje školu. U Mješovitoj srednjoj školi Kalesija vrše se posljednje pripreme za početak nove školske godine. Postavljaju se dozeri za dezinfekciju, tečni sapuni za pranje ruku. Prema riječima direktora Mujkića, sreća što je škola tako napravljena da u svakoj učionici učenici imaju priliku oprati ruke, tako da će se na taj način smanjiti kretanje i zaštititi prije svega učenici, ali i nastavno osoblje.